drage građanke i građani kantona Sarajevo, sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam tako sretan, ponosan, zahvalan Bogu što se danas nalazim na ovom mjestu i što sam bio dio ekipe koja je godinu dana budila nadu građanima da ovdje može puno bolje. Ja sam svjedok toga da je i u polju sigurnosti gdje je vlada pokazala svoje lice, Ministarstvo unutrašnjih poslova pokazalo svoje lice, da je i to dokaz ove moje prve početne rečenice. Kada bi morao u nekih 30-40 sekundi reći šta je to suština onoga što je rađeno u ovome polju sigurnosti, polju policije, rekao bi to je vladavina prava i zakona kao prvo. To je ono sa čim se Ministarstvo unutrašnjih poslova i vlada kantona Sarajevo prvo srela kada smo došli na ovu poziciju. Sjetite se prošle godine kada se pokušalo van institucionalnim metodama, medijskom harangom, pritiscima, lažima, omanuti institucionalno odlučivanje u pogledu ocjene rada policijskog komesara, smjene policijskog komesara, tada smo mi kao vlada pokazali pravo lice kako se brani država, kako se brani vladavina prava, vladavina zakona, procedure, institucija, u ovom slučaju nezavisni odbor, ministar, vlada i tako dalje. Drugo što bih rekao, to je nešto što je što može biti historijski rezultat ove vlade, a što je u suštini banalno. Dakle, vratili smo struku u policiju. Vratili struku u policiju, iako je to nešto što je kondicio sine qua non, nešto bez čega se ne može u svakoj drugoj oblasti. Kada slomite nogu, povrijedite koljeno, idete ortopedu, znate da je on završio tu školu i da će vas liječiti kako treba. U policiji je do sad je bilo banaliziranje policijskog posla, bagateliziranje policijskog posla, nije bilo potrebno da završavate posebne škole, posebne fakultete, da biste bili dobar kriminalistički istražitelj, da se ne bi dešavali slučajevi Đanan Memić, Sanjin Sjefić, da se ne bi dešavali takvi kolapsi u sigurnosnom i pravosudnom sistemu. Vratili smo struku tim zakonom unutrašnjim poslom, a to je jedan veliki historijski rezultat ove vlade. Taj zakon, zakon o unutrašnjim poslom i zakon o policijskim službenicima rodio je još nekoliko principa koji su učvršćeni na ovaj način. Borba protiv korupcije i nepotizma. Nema štele, nema teorijskih osnova, pravnih osnova u ovom zakonu da bude korupcije i nepotizma u zapošljavanju u policiju. Svi budući kandidati, budući policijske službenice i policijski službenici mogu znati da imaju pošten sistem ispred sebe. Imamo formirane komisije na zakonskim osnovama koje su šarolikog sastava, gdje imamo svojevrsnu međukontrolu između članova komisije, svojevrsne supervizore koje kontrolišu i ne daju da se rađa plodno tla za bilo kakvu korupciju, za bilo kakav nepotizam. Transparentnost, upravo ovo o čemu sam govorio. Mi smo neki dan objavili preko 1200 pitanja koja su na našoj web stranici. Svi budući policajci mogu znati koja će ih tačno neko pitanja pitati. Ako su spremni da budu policijski službenici, sješće učiti, naučiti ta pitanja, izaći u jednakoj utakmici sa svima i izboriti se za mjesto policijskog službenika koji će odgovarati građanima i osiguravati sigurnost građana. Radili smo na pravima policijskih službenika. Upravo kroz ovaj zakon uspjeli smo usvojiti dvostepenost koja je potpuno drugačija od onog sistema kakav smo imali. Dakle, onaj sistem u kojem je bilo kadija te tuži, kadija te sudi, sve jedna osoba može odlučiti o pravima policijskih službenika. Mi sada imamo pravi drugostepeni organ koji može odlučivati o pravima policijskih službenika i zaštititi ih. Pored ove zaštite, ova vlada je izmijenila kolektivni ugovor prošle godine. Mi radimo sada na novom kolektivnom ugovoru. Princip je bolja poboljšanja, jača prava policijskih službenika i što bolji materijalni položaj. Radili smo i na poboljšanju integriteta policijskih službenika. U tome, zbog određenih razloga, nismo do kraja uspjeli kada je u pitanju eksternaliziranje unutrašnje kontrole koja se u dijagnostičkoj studiji koja je urađena od strane USAID-a spominje kao jedan od osnova jačanja integriteta policijskih službenika. Ovdje je to dočekano kao neki čin nastojanja da se ostvari politička kontrola, što apsolutno ne stoji. Ja tvrdim to kao ministar unutrašnjih poslova i kao neko ko je
u sektoru sigurnosti već dugo godina, da je to jedan od osnova kako bi ojačali integritet, poštenje policijskih službenika, bolje policijske službenike u praksi. Radili smo na depolitizaciji policije. Ovim zakonom je rečeno, ne može biti niko policijski komesar ko je ikada u životu bio član političke stranke, ko je bio na izvršnoj funkciji, ko je bio ministar unutrašnjih poslova, bio ministar bilo gdje, ne može više biti policijski komesar. Kao što je to bilo prije, imali smo ljude koji su danas u političkoj stranci, danas su na političkoj funkciji, već sutra su potpuno nezavisni, profesionalni, depolitizirani, naravno, navodno, i radi posao upravo u cilju ostvarivanja političkih ciljeva. Ono što su nam zamjerali, a što smo mi smatrali da je suština našeg rada, je da imamo jaku policiju. Ja se pitam koja to država, koja politička struktura ne želi jaku policiju. Jaka policija je ono što treba nama kao državi, treba nama kao građanima. Policija koja zna, policija na kojoj smo radili da imamo reformu znanja. Dakle, uspostavili smo saradnju sa bazama znanja u kantonu Sarajevo, Fakultetom za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije, Pravnim fakultetom, Fakultetom političkih nauka i ocijekom sigurnosti. Dakle, da izgradimo nije sisteme, edukacijske modele, da imamo savremena znanja u borbi protiv savremenih oblika kriminaliteta, u borbi za bolji osjećaj sigurnosti građana. Jaka policija je ona koja ima helikopter. I to i dan danas tvrdim. Koliko god je ovdje neko lagao, spinovao, koliko god je htio neko da napravi politički kapital, to nije istina. Ja i sada kao ministar unutrašnjih poslova i kao neko koji je ekspert iz ove oblasti kažem, doći će vrijeme, siguran sam u to, kada ćemo vidjeti koliko je to bitno. Kada neko strada u nekom bespuću na Bjelašnici, kada budemo, ne daj Bože, imali poplave, neke ekstremne situacije, pitat ćemo se gdje je. Nije tačno 40 miliona maraka. Nije tačno. 10 miliona dolara ili negdje blizu 17 miliona maraka. Isto onoliko koliko koštaju oni helikopteri koji su došli u oružane snage. Isto. Ne duplo više. Isto. Na tih 10 miliona dolara naravno dodatna oprema, neophodna, hangar, obuka pilota. To je projekat koji živi 30 godina narednih. Vaša djeca imaju benefite od toga i moja. Jaka policija je ona koja ima preventivne mehanizme jake. Ima vidno nadzor. Ja ću vas obavijestiti. U prošloj godini ova vlada, ovaj MUP, je uspio uraditi to da ulaz, izlazi u kanton i iz kantona su pokriveni video nadzorom. Ne može se više desiti da neko počini krivično djelo, pobjegne u Republiku Srpsku, a da to nije zabilježila kamera. Sada to znamo. To je jaka policija. Ove godine, do kraja godine, nadam se, imat ćemo video nadzor na svim raskrsnicama u gradu Sarajevu. To je jak preventivni mehanizam. Ono što nama treba. Pomogli smo i drugima. Mi nismo sigurnosni sistem takav da ga poistovjećujemo sa kantonom Sarajevo. Kanton Sarajevo je svoja administrativna jedinica. Sigurnost je širi pojam. Morali smo pomoći posebno krilima Bosne i Hercegovine. Pomogli smo Unsko-sanskom kantonu kada je trebalo u borbi vezano za migracije, za migrante. Pomogli smo našem desnom krilu Bosne i Hercegovine, Bosansko-podrinjskom kantonu, u opremi, u naoružanju koje nisu imali. Nevjerovatno je koliko su malo imali. I hvala Bog, pa nismo znali to prije, ali evo, čim smo saznali, radili smo na tome da kapacitiramo ove ljude, da se mogu, da oni mogu se osjećati sigurno radići svoj posao. Obezbijedili smo i to da obuće policijske službenike koji im nedostaju za njihov rad. Uradili smo zakon o nabavljanju, pored dakle zakon o unutrašnjim poslovima, zakon o policijskim službenicima, uradili smo zakon o nabavljanju, nošenju i držanju oružja, koji je otklonio prepreke koje su postojale dugo, da naši građani ne mogu ostvariti pravo da nabavi oružje. I to je na neki način spinovano na ovaj ili na onaj način, ali to je jedan od zakona koji je stvorio pretpostavke za legalno posjedovanje oružja, koje je uvijek prihvatljivo. Ilegalno je ono protiv kojeg se borimo.
Na koncu želim reći da smo ostvarili određene rezultate u borbi protiv kriminaliteta i to onoga koji je najviše tištio građana kantona Sarajeva. Za 30% je manje maloljetnih počinilaca krivičnih djela na području kantona Sarajeva. 30%, jedna trećina manje u 2019. nego što je to u 2018. 40% manje je krađa putničkih motornih vozila. Pola od tih 40%, 50% se vrati vlasnicima tih vozila. Ubistva koja smo imali, koji su uvijek izazov za svaku policiju, se rješavana upravo po onim stručnim principima, kriminalističkim principima, prva 24 sata, prvi 48 sati i riješena su. Osigurala policija velike događaje na području kantona Sarajevo tokom cijele protekle godine, svaki mjesec ovaj MUP kantona Sarajevo ima jedan veliki događaj koji obezbjeđuje i siguran sam da MUP kantona Sarajevo, policijski službenici mogu biti uzor svim drugima u Bosni i Hercegovini kada je to u pitanju. Ja se na koncu želim zahvaliti, još jednom vam reći da sam sretan i ponosan što sam dio ove ekipe, da ovo nije priča koja je završena, ovo je priča koja je živa. Nada je stigla u Sarajevo, ona će živjeti i živjeti ako Bog da. Hvala vam.